Omladinska banka Gradiška u saradnji sa Fondacijom Mozaik i Gradskom upravom grada Gradiška u 2023. godini podržala je 4 projekta i 5 mikrobiznisa. Koordinator Omladinske banke Gradiška Branko Straživuk naveo je da je podrška namjenjena mladim ljudima od 17 do 35 godina. Mislimo da je ovo jedna uspješna godina, naročito što se tiče mikrobiznisa, gdje su mladi ljudi pri nekom startu dobili novčanu pomoć od 2000 maraka kada pokrenu svoj biznis. Omladinska banka nastavlja dalje sa radom, ugovor će biti potpisan naredne 3 godine, tako da sad su grant sredstva od sljedeće godine 1800 maraka za projekte i 2000 za mikrobiznise plus mogućnost dobijanja dodatnog granta. Među 50 omladinskih banaka koje su nastale kroz partnerstvo 50 opština i gradova u Bosni i Hercegovini, Gradiška je po broju realizovanih projekata i mikrobiznisa među prvih 5. Došli smo da potpišemo i novi memorandum o saradnji na naredne 4 godine u iznosu od 54.000 konvertibilnih maraka. A što se tiče uspješnosti prošle godine, realizovano je 4 projekta i registrovano je 5 mikrobiznisa. Što se tiče realizacije projekata, ukupna vrijednost projekata između grada Gradiška, Omladinske banke i doprinos neformalnih grupa iznosi oko 50.000 konvertibilnih maraka, što je jako pozitivan primjer grada Gradiške. Radom, odnosno podrškom Omladinske banke, zadovoljan je i Veljko Trninić, koji je dobio sredstva za podršku mikrobiznisa. Moj mikrobiznis je podržan od strane Omladinske banke i fondacije Mozaik sa iznosom od 2000 konvertibilnih maraka. Veoma sam zahvalan fondaciji Mozaik i Omladinskoj banci. Mogu reći da je tim koji rukovodi sa tim Omladinskom bankom jako pristupačan, jako profesionalan. Od 2020. godine grad Gradiška podržao je Omladinsku banku i u tom periodu uspješno je realizovano više projekata i mikrobiznisa. Koristim priliku da se zahvalim Fondaciji Mozaik na dosadašnjoj saradnji, kao i na dodatnoj podršci koja se odnosila na podršku mikrobiznisa mladih ljudi. Nadam se da ćemo, s obzirom da smo imali samo pozitivne iskustva, nastaviti dosadašnju saradnju kako bismo mladim ljudima izašli u susret na području grada Gradiška. Na osnovu memoranduma o saradnji između Fondacije Mozaik i Gradske uprave Gradiška uspostavljena je saradnja na uspostavljanju i razvoju programa Omladinske banke Gradiška u okviru koje je od 2020. godine uspješno realizovano 25 projekata i 13 mikrobiznisa.